Prva poslanica Korinćanima, 15. glava. Vaskrsenje mrtvih. Obznanjujem vam, braćo, evanđelje koje sam vam propovedao, koje vi primiste i u kom istojite, kojim se ispasavate, ako ga čvrsto držite, kako sam vam objavio, sem ako niste uzalud poverovali. Jer sam vam pre svega predao što sam i primio, da je Hristos umro za naše grehe po pismima, i da je sahranjen, i da je vaskrsnu trećeg dana po pismima, te se javi Kefi, zatim dvanaestorici. Potom se odjednom javi više od 500 braće, od kojih većina živi do danas, a neki umreše. Zatim se javi Jakovu, pa onda svima apostolima. A posle svih javi se i meni, kao nedonošćetu. Jer sam ja najmanji među apostolima, koji nisam dostojan da se nazovem apostolom, zato što sam gonio crkvu Božiju. Ali blagodaću Božijom ja sam ono što sam. I njegova blagodat, koja se izlila na mene, ne osta bez ploda, nego se potrudih više od svih njih, ali ne ja, nego blagodat Božja sa mnom. Bio dakle ja ili oni, tako propovedamo i tako ste poverovali. Ali ako se propoveda da je Hristos vaskrsnut iz mrtvih, kako neki među vama govore da nema vaskrsenja mrtvih? Ako pak nema vaskrsenja mrtvih, onda ni Hristos nije vaskrsnut. A ako Hristos nije vaskrsnut, tada je prazna naša propoved, prazna je i vaša vera. Uz to nalazimo se i kao lažni svedoci Božji, zato što smo svedočili protiv Boga da je vaskrsao Hrista koga nije vaskrsao, ako mrtvi zaista ne vaskrsavaju. Jer ako mrtvi ne vaskrsavaju, ni Hristos nije vaskrsnut. A ako Hristos nije vaskrsnut, uzaludna je vaša vera, još ste u svojim gresima. Prema tome, propadoše koji u Hristu pomreše. Ako smo se samo u ovom životu uzdali u Hrista, jadni smo od svih ljudi. A sad je Hristos vaskrsnut iz mrtvih kao prvenac od onih koji su umrli. Pošto je naime posredstvom čoveka smrt došla, posredstvom čoveka došlo je i vaskrsenje mrtvih. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će i u Hristu svi oživeti. Ali svaki u svom redu, kao prvenac Hristos, zatim one koji Hristu pripadaju prilikom njegova dolaska, onda dolazi kraj, kad preda carstvo Bogu i Ocu, kad uništi svako poglavarstvo, svaku vlast i silu. Jer on treba da vlada, dok ne podloži sve neprijatelje pod noge svoje. Smrt će biti uništena kao posljednji neprijatelj, jer sve je pokorio pod noge njegove. A kad kaže da je sve pokoreno, jasno je da je pokoreno sve sem onoga koji mu je sve pokorio. A kad mu sve bude pokoreno, tada će se i sam sin pokoriti onome koji mu je sve pokorio, da Bog bude sve u svemu. Uostalom, šta će raditi oni koji se krštavaju za mrtve? Ako mrtvi uopšte ne vaskrsavaju, zašto se još krštavaju za njih? Zašto smo i mi svi svaki čas u opasnosti? Tako mi vaše hvale, braćo, koju imam u Hristu Isusu Gospodu našem, ja umirem svaki dan. Ako sam se samo kao čovjek borio sa zverovima u Efesu, kakva mi je korist? Ako mrtvi ne vaskrsavaju, jedimo i pijmo, jer ćemo sutra umreti. Ne varajte se, rđava društva kvare dobre običaje. Otreznite se, očistite i ne grešite,
jer neki ljudi ne znaju Boga. Na sramotu vam ovo govorim. Ali neko će reći, kako mrtvi vaskrsavaju i u kakvom će telu doći? Nerazboriti čoveče, to što ti seješ ne oživljava, ako ne umre. I što seješ, ne seješ telo, bilje, koje treba da bude, nego golo zrno, bilo pšenično ili od nekog drugog. A Bog mu daje telo kakvo je hteo i svakom semenu njegovo telo. Nije svaka plot ista plot, nego druga je ljudska i druga je plot spotska i druga je plot ptičja i druga je riblja. Ima i nebeskih tela i zemaljskih tela, ali je drugi sjaj nebeskih tela i drugi zemaljskih. Drugi je sjaj sunca i drugi je sjaj meseca i drugi je sjaj zvezda, jer se zvezda razlikuje od zvezde po sjaju. Tako i sa vaskrsenjem mrtvih. Seje se u raspadljivosti, vaskrsava u neraspadljivosti. Seje se bez časti, vaskrsava u slavi. Seje se u slabosti, vaskrsava u sili. Seje se prirodno telo, vaskrsava duhovno telo. Kad postoji prirodno telo, postoji i duhovno. Tako je i napisano. Prvi čovjek, Adam, posta duša živa. Posljednji Adam posta duh koji oživljava. Ali nije prvo duhovno, nego prirodno, pa zatim duhovno. Prvi čovjek je od zemlje, zemljan. Drugi čovjek je sa neba. Kakav je zemljani, takvi su i zemljani. A kakav je nebeski, takvi su i nebeski. I kao što smo poneli sliku zemaljskoga, tako ćemo nositi i sliku nebeskoga. A ovo, braćo, kažem da meso i krv ne mogu da naslijede carstvo Božije, niti raspadljivost nasljeđuje neraspadljivost. Evo, kazujem vam tajnu, nećemo svi pomreti, ali ćemo se svi izmeniti u momentu, u tren oka, kad zatrubi posljednja truba. Truba će naime zatrubiti i mrtvi će biti vaskrsnuti neraspadljivi, a mi ćemo se izmeniti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. A kad se ovo raspadljivo obuče u neraspadljivost i ovo smrtno obuče u besmrtnost, tada će se zbiti reč koja je napisana. Pobeda proždre smrt. Smrti, gde ti je pobeda? Smrti, gde ti je žalac? Žalac smrti je greh, a sila greha je zakon. Ali hvala Bogu, koji nam daje pobedu kroz Gospoda našega Isusa Hrista. Stoga, braćo moja draga, budite čvrsti, nepokolebljivi, uvek bogati u delu Gospodnjem, znajući da vaš trud nije bez ploda u Gospodu.